Postavljanjem i otvaranjem izložbe pod nazivom Osobe sa invaliditetom koje su menjale Srbiju na Gradskom trgu, opština Bačka upisala u listu od 6 gradova i opština u Republici Srbiji koje su do sada podržale ovu akciju. Njihov osnovni cilj je podizanje svesti društvene zajednice i prevazilaženje predrasuda prema osoba sa invaliditetom. Prisutna je na početku pozdravila Marina Balaban, zamjenica predsjednika opštine Bač. Velika nam je čast i zadovoljstvo što je opština Bač danas domaćin ovog događaja, dakle osoba sa invaliditetom koja su menjale Srbiju, koju realizuje kompanija Color Media Communications i njima zaista jedna velika zahvalnost što su nas uključili ovako jedan projekat i jedan događaj. Danas u Baču otvaramo interaktivnu izložbu koja će tokom predstojećih novogodišnjih praznika, mogu slobodno reći, ukrasiti ovaj naš gradski trg. Osim toga što će ona biti svojevrstan ukras našeg trga, mnogo je važnije i značajnije zapravo istaći šta izložba, fotografije i tekstovi koji se nalaze na ovim panoima zapravo govore i koju poruku šalju i prikazuju svima nama i jednoj lokalnoj zajednici i građanima koji prepoznaju uspehe svih ovih osoba, osoba sa invaliditetom koji su zaista u sportu i u svim svojim oblastima čime se bavi postigli izuzetno velike uspehe. Posebnu zahvalnost, kako je navela Marina Balaban, opština Bač osjeća prema svom sugrađaninu Zlatku Kjesleru, proslavljenom paraolimpijskom šampionu koji je sa svojim radom i zalaganjem doprineo da se svi snovi stanovnika opštine Bač mogu ostvariti. Njegov uspjeh, kao i uspjeh Borislave Pekić-Ranković, koja je uveličala ovaj događaj u Baču, su podsticaj svim građanima kako se upornim radom i motivacijom može postići uspjeh. Kao sportiskinja, Borislava Pekić-Ranković je osvajala brojna priznanja na nacionalnom i na međunarodnom nivou. Iz priče mog trenera i selektora Zlatka Kjeslera znamo da Bač stoji iza nekih njegovih uspeha i podrške njemu na velikim takmičenjima i nakon velikih takmičenja. Ovo je jedan od momenata kada ste vi svi prepoznali vrednosti svega onoga što radimo, ne samo ja, nego i uopšte osobe sa invaliditetom, koje su dale svoj doprinos da se vidi koliko smo se mi, osobe sa invaliditetom, promenile i koliko smo menjale svet koji je oko nas, koji nas okružuje, da dokažemo i da pokažemo šta mi sve možemo, koliko možemo i da jednostavno postoje velike mogućnosti gde mi možemo da dominiramo i nas taj način predstavljamo i vas i sredinu i uopšte državu u kojoj živimo. Prisutnima na Gradskom trgu u Baču obratio se predsjednik opštinskog udruženja invalida u Baču Jovan Vujnović, koji je govorio o radu pomenute organizacije i članovima udruženja koji su dosta aktivni tokom kalendarske godine. Veoma mi je drago što smo pozvani da prisustvujemo današnjem događaju na koji smo se odazvali sa zadovoljstvom. Naše opštinsko udruženje invalida rada je u julu mesecu ove godine napunilo 26 godina postojanja, tokom koji smo u skladu sa mogućnostima uvek bili aktivni i na usluzi svojim članovima. A nismo ni tako mala organizacija, brojimo trenutno oko 300 članova. Projekat Osobe sa invaliditetom koje su menjale Srbiju, pored kompanije Color Media Communication, realizuju Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, AMS osiguranje i Apatinska pivara. Pre Bača izložba je održana u Čačku, Požarevcu, Vrbasu, Novom Sadu i u Šapcu.